Nalazimo se u centru Rastovačkih sela. Ja sam Josip Klobučar, autor monografije Rastovac. Monografija je nastala slučajno kada sam počeo raditi moju kronologiju mog života. Morao sam od nečega krenuti. Krenio sam od mjesta rođenja, a to je Veliki Rastovac. Imao sam nekih slika, još sam pomalo našao pogodne ljude u selu i tako je pomalo krenula izrada monografije Rastovac, koja traje već negdje od prije 15 godina, ubrzano unazad 2 godine, a prije godinu i pol dana je izdana monografija. Monografija obuhvaća sela Veliki Rastovac, Mali Rastovac, Staro i Novo Petrovo Polje, te ipak i Breštanovci, jer to je ipak spada u jedno okruženje koje je jedna cjelina. Staro Petrovo Polje i Breštanovci su najstarija naselja na ovom području, negdje iz 1850. godine, i tu su pretežno bili Njemci i Mađari. Drugi val doseljavanja, to je negdje oko 900. godine, kada su došli ljudi mahom iz Like, a onda iz Podravine, Zagorja i Turopolja. Što se tiče sela, meni je to selo drago, tu sam rođen i uvijek sam imao neku vezu i dolazio sam u sela i evo kažem, na sreću moju, a nadam se i seljana, da je izašla ta monografija koja će ostati trajni zapis o događajima koji su se zbivali ovdje.